atër si rini e hellën në ato që ishim për si sekretar, duke në gju edhe Italin, e duke në pa shu në për filma të nërëshëm me fjallë, në lini dëshira që për të arratisë, nënë se e dishim që familja persekutohi, pra dhe një farë njërë të shifë të shrarin. Edhe Hasani e mënote kërtë, tri bicikleta i kena, thote, e gjemë edhe dy, po hapen rrugë të i pa malizi, do ikim me bicikleta. Kur hapen me shku në dorsë, ne nuk e bandë, nuk shku në dorsë. Por ishte e andra se më shkoj më nëj, nuk u bandë, atëheri kena një smitë në 92 shi, ka shku atje, 92 pa. Matë e dy dhe në fillit matë e treshtit, se një herë ka shku një në vajzë, një ka shku vajzë me djallin, edhe shumë shpejt janë bashku atje. Edhe kjo ishte si fillim. Ne më së nëjnë ato ike, edhe ne vazhdojmë se këshim hapë hotelin atje, dhe kam punu në hotelin të ankohen. Smo u parlamentu, ali danas ne imamo demokratije, razumiješ kako je asimetrično logika politike bilo u vremenu narođe. Imali smo u parlamentu predstavnika, a sad nemamo. To su bili takve tehnologije koji nisu pričali bili, ali mi nekako smo imali svoju poziciju i sami smo bili vitalni. Se tiče i školovanja i reformi u to vreme komunizma kad je bilo. Ja sam zašto ste patili? Patili smo da se učinimo nešto da smo radi. Da radimo, da školujemo, da se raga trenira. Da se treniramo, kad sam bio sportist. Ja sam ima ambiciju moju da se učinim nešto. Isto moj otac bio tako radio i on patio da se učini nešto. Ima to malo nelogičnosti, jer Albanci u većina su muslimani, većinom, a protiv muslimanske Turske se bore. Evropa nikad, ni dan danas to ne može da shvati. Da kod nas, Albanaca, zapamtili ima jedini joj mir, nama nije vjera opredeljenja za naciju. Jer kaže Miša, može biti ortodoks, može biti katolik, možeš biti protestant, možeš biti bekteš, možeš biti... To je velika robota. Kao rezultat pokušaja asimilacije, nametanja prezimena. Dakle, ipak sam ja Albanac, a živim u Šotom bratu sa Crnogorkom. Bez svadbe, samo otkućina i... Jeste. Dobro. A reakcija vaših prijateljica? Užasna. Užasna. I kako ste se na kraju pomirili? Na kraju smo se pomirili. Pojma nema kako. Jel smatrate Albaniju za vašom državom? Sad, delikatno pitanje. Ja sam u Rima, ovdje što gledam na televizoru, Frankensteine, Mogherini, sve, svoju teatriku, ruku dala, io sa, pio sa sušnjima, io sa ljepošnjima. U principu, ono, narodnjačkom principu. Ja sam njima rekao, Savjet Evrope, osobito sa njima, sam je u kontaktiru, imam 25 godina. I još malo ću da rečem,
znači ovo je, ja sam izjavio ranije, ja sam Srbo-Crnogorac Albanaš. A sada, jel mislite da Albanci u Crnoj Gori imaju sva prava koje zaslužuju? Sva ljudska prava? Mi na papiru imamo sve sad. A teško sprovesti u djelo. Mi smo najnerazvijeni. Najviše ima izbjeglica koji traže put u svijet procentualno. Onda Bošnjaci. Mogu vas ja pitati... Recite, duša. Za vrijeme Jugoslavije, da li ste vi mogli na ulicama pričati albanski? Kako tako da ne? To? Ja, pošto ko te imam... kaže da nismo mogli, ne kaže vam istinu. I pjevati. Pošto sam ja musliman, i usrnetio sam djecu, sina, sve, nikom. Sve sam ja to radio legalno, još sam slaven slaveza. I žena mi je slan slaveza bila. Ali smo taj obraz to radili, nikom. I pjevali, igrali na svom jeziku. Ali moje mišljenje je da je sada teže. Šalutom brak, nego onda kad sam ja stupio, to su bile kraj 70-ih. Mi smo studenti u Podgorici, taj otpor nije bio toliki kao što je danas. I to je ono za što ja zamjeram da trebali državne institucije, baš državne institucije. Sakurar demokracija, ona ima filomu šprej. E fliqe, edhe në thonë të pas kena pas, gjarë në gji. Më thonë shoqet, që kena shku shumë mire i nga dashtë fort e tana, po kur panë që unë isha aqë kundra, edhe ishin nja dy ishin komunistët të forta shumë. Edhe dhe më thonë që pas kena pas, gjarë në gji. Shumë që. Se priqa, treba, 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 Europa, bez granica. Tri livade, nigdje vlada nema. Tri livade, nigdje vlada nema. Samo jedna, ruža kalimena. Samo jedna, ruža kalimena. E, to je to. Tu je ružu, tu je ružu, volje kalimena.